Turistička organizacija Piro tradicionalno je učestvovala na jednoj od najprestižnijih sajamskih turističkih manifestacija u Evropi, Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Piro se predstavio kompletnom ponudom grada i okoline, Stare planine i Jerme. Na štandu turističke organizacije, tradicionalno u hali 4 Beogradskog sajma, posetioci su mogli da probaju prepoznatljive pirotske proizvode, peglanu kobasicu, pirotski kačkavalj, specijaliteti pirotske i staroplaninske trpeze. Posebno su prezentovane sportsko-turističke i avanturističke manifestacije. Kompletna turistička ponuda grada Pirota na Međunarodnom sajmu turizma, ono što je tradicija, ono što se dešava u Pirotu, ali i najava svih promocija prirodnog bogatstva, kulturnog bogatstva, svih naših lokalnih gastronomskih brendova i brendova, ali i najava nekih manifestacija koje nisu samo gastroturističke, već i iz domena sportsko-avanturističke ili sportske trke koje će biti manifestacije u toku 2020. godine. Niz sastanaka također sa partnerima i turističkom organizacijom Srbije i predstavnicima jedan projekta, naša nagrada iz 2015. godine o lokalnoj gastronomiji, ali i izrada novog strategijskog marketing plana za sve destinacije, odnosno za čitav naš okrug. Pored Pirota na sajmu su učestvovale sve turističke organizacije Pirotskog okruga. Zajedno čine važnu celinu, tako da je saradnja više nego značajna, ističe Zlatkov. Ja stalno pričam o toj saradnji, o tom povezivanju. Mnogo su bitne te manifestacije, posebno gastroturističke manifestacije. Mi smo ti, kada kažem mi, mislim na čitav region, kroz svoje manifestacije, kroz sajam Pirotske peglane, festival Sire, i Banicijada, i Vurdijada, i Dani Sušenice, koji smo otvorili tu priču o gastroturizmu na jugu Srbije. Mi se prepoznajemo kao destinacija na jugu Srbije koja ima zdravu hranu, odličnu hranu, koja to može da promoviše, gde su to i lokalni brendovi. I nastavljamo tu saradnju i kada reći o prirodnom bogatstvu, o gastronomiji, ali o kulturnom nasleđu. Također, Bela Palanka ima dosta toga da ponudi i mislim da turizam ne poznaje granice, ne treba da poznaje granice i da saradnja mora da postoji i da se podigne na možda još veći nivo. Posebno interesovanje posetioci sajma izrazili su za avanturu Highlander Stara planina, koja se prvi put u Srbiji i na Staroj planini organizuje od 13. do 17. juna. Štand turističke organizacije Pirot posetili su ministar turizma, trgovine i telekomunikacije Rasim Ljajić i princeza Jelisaveta Karađorđević.